Svaki dan izgovaramo subhanallah. U namazu, subhana rabbil ala, subhana rabbil alim, poslije namaza. To je jedan od najčešćih zikrova. I s tim zikrom, s riječima subhanallah, počinju i drugi zikori. Zikrovi subhanallah, bihamdi, prvi je poslije namaza i tako dalje. Jasno, njegovo ponavljanje govori o vrijednosti. Međutim, šta znači subhanallah? Ako upitamo prosječnog muslimana, odgovorit će nam da subhanallah znači slavljen neka je Allah. Međutim, stvarno značenje riječi subhanallah ne možemo iskazati u jednoj, dvije ili tri riječi. Pogledamo li Kur'an, vidjet ćemo da Allah Dželešanu te riječi često koristi u kontekstu negiranja onoga što mu ne priliči, a što mu pripisuju neznalice i mnogobožci. Pa kad kažu neuzu bila da Allah ima dijete, Allah Dželešanu kaže subhanallah i amma yasifun. Slavljen i hvaljen neka je Allah i visoko iznad onoga što mu pripisuju. Tako da je riječ subhanallah u stvari u značenju Allah je savršen i čist od onoga što mu pripisuju. Od raznih manjkavosti i nepriličnosti. Svojstava koje ne priliče gospodaru svjetova. To je pravo značenje riječi subhanallah. Mi u stvari na taj način potvrđujemo Allahovu savršenost. Savršenost i potpunost Allahovih svojstava. Iskreno vjerovanje u njih. I taj način potvrđivanja i potvrđivanja lijepih svojstava i hvale je u stvari upečatljiviji nego kad nekome kažete recimo da je hrabar. Upečatljivije je da kažete niko nije hrabar kao vi. Da negirate sličnost bilo koga s njim i bilo kakvu manjkavost u njegovoj hrabrosti. Kažete da je njegova hrabrost savršena. Niko nije kao ti. Riječi subhanallah u stvari su nekiranje bilo kakve manjkavosti, bilo kakve nedoličnosti u Allahovim dželešanu uzvišenim svojstvima. To je pravo značenje riječi subhanallah.